Vlada kantona Sarajevo tražit će da se u narednih 15 dana organizuje hitan sastanak svih premijera i ministara obrazovanja u Federaciji sa Nerminom Nikšićem. Cilj je riješiti problem dugovanja više od 650.000 maraka prema Studentskom centru Sarajevo. Iz te ustanove traže i korekciju cijena smještaja. Ovo su zaključci današnjeg sastanka vršioca dužnosti premijera Muhameda Kozadre i direktora Studentskog centra Emira Kadrića. Vlada kantona Sarajevo tražit će hitan sastanak s premijerima Federacije i kantona kako bi se izmirio dug prema Studentskom centru. Za prošlu akademsku godinu kantoni duguju centru više od 650.000 maraka. Na tom sastanku kojim želimo da održimo, znači sa svima ovim kojima sam nabrojao ovdje, jest rješavanje pitanja ovog trenutnog, a samim tim rješavanje pitanja redovno plaćanje izmirenja obaveza za ispostavljene fakture Studentskog centra. Upravo i taj sastanak koji budemo organizovali treba da reguliše pitanje da se buduće obaveze koje budemo fakturicali drugim kantonima i federaciji izmiruju mjesec za mjesec. Ja slobodno smijem da kažem da je u ovom trenutku preče da se uplati studentskim centrima da mi platimo svoje troškove nego da se isplaćuju plate dužnosnicima u tim kantonima. Studentski centar Sarajevo krajem prošlog mjeseca uputio je zahtjev kantonalnoj vladi da odobri korekciju cijene ishrane i smještaja studenata. U dopisu se tražilo povećanje za 45 maraka po studentu. Zahtjev je kreiran na osnovu mišljenja nezavisne finansijske kuće. Bitno je da će studentski centar morati da će se studentskom centru naime morati obezbijediti dodatna sredstva kako bi zadržao ovaj nivo usluge, ali isto tako bilo bi jako neozbiljno da mi danas pravimo bilo kakve probleme studentima. Za studentski centar kanton Sarajevo godišnje izdvaja više od 1.000.000 maraka i sam ne može iznijeti teret funkcioniranja ove ustanove, istakao je premijer Kozadra. Kanton Sarajevo bio uvijek na raspolaganju da riješe probleme likvidnosti koji studentski centar ima sa avansnom uplatom ili ti uplatom dijela troškova koji studentski centar ne može podnijeti kada su u pitanju potrošnja samog plina, kada je recimo grejna sezona. Rješenje ovog problema u Studentskom centru vide samo u donošenju federalnog zakona koji bi regulirao pitanja studentskog standarda. S druge strane, u Udruženju studenata kažu da oni ne žele i ne mogu snositi troškove ukoliko dođe do korekcije cijena smještaja u domovima.